prislušni pregledi ove bubice. Zašto, čemu to i čega se boji tako sada to organizirati? Dobro, mislim da je upravo Zagrebačka komora već odgovorila na vaše upite oko toga. Koliko znam, radi se o javnoj nabavi, o katalogu brojnih usluga vezanih za sigurnost korporativnu, ajmo to tako reći. Tako da je to jedna od opcija koja će se možda koristiti, možda i neće. Jer se radi o katalogu zapravo usluga iz korporativne sigurnosti. Znate da je Zagrebački holding najveće javno poduzeće u Hrvatskoj, ne u Zagrebu, nego u Hrvatskoj. I jedno od najvećih poduzeća općenito u Hrvatskoj, i privatnih i javnih. I u tom smislu, kao što znate, korporativna sigurnost je sastavni dio tako velikih kompanija, a posebice kada se radi o velikim javnim nabavama, a s obzirom i na različite optužnice USKOK-a vidimo da tu svega i svačega bilo, tako da u tom smislu upravo želimo prijeti korporativnu sigurnost kako bi se spriječila bilo kakve nepravilnosti. Ima li to veze sa curenjem imena djelatnika, holdinga kojima prijeti otkaz? Ne, naravno da ne. Naravno da ne.